Predstava je okupila mlade glumce, ima nas 40 mladih glumaca, u predstavi učestvuje i hor Horšideja sa profesorom Aleksandrom Švarcom, jer mi već sarađujemo dugo godina. Onako je jedna zanimljiva priča, prvi put u Šidu se pojavljuju naši glumci u ulogama crnaca, tako da će to biti dosta atraktivno i zanimljivo pogledati tu šminku. Oni su vrlo zainteresovani, probe su intenzivne svaki dan do premijere. Premijera je u subotu 16. septembra u 20 časova, a prvu reprizu igramo 18. septembra, to je ponedeljak, na otvaranju festivala Bina Mira koji se održava kod nas ove godine. Kratko i o ovom festivalu Bina Mira, to je međunarodni festival, da kažem. Da. To je međunarodni festival osnovan od strane Ahenske mreže iz Nemačke. Oni su ga pokrenuli pre 15 godina i taj festival je svake godine u drugoj državi. Ove godine je Srbija dobila šansu da ga održi i on, evo, naša sreća da je kod nas u Šidu, finansiran je od vlade Nemačke preko projekta, dolazi od 10 zemalja u naš grad koji će biti cele nedelje, bit će održane kreativne pozorišne radionice, što će biti muzička, ples, gluma, lutkarstvo, slikarstvo, sve ono što čini jednu pozorišnu predstavu. Biće oko 80 mladih ljudi koji se bave umetnošću iz Belgije, Nemačke, Rumunije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Srbije, tako da će biti dosta onako zanimljivo. U goste nam dolaze Makedonci iz Kočana sa jednom zanimljivom predstavom Tunel i gosti su iz Pačetina kod Vukovara sa predstavom Mreža. Tako da je sve prilagođeno mladima. Ja se iskreno nadam, biće svako veče, u stvari od 18. do 23. predstave, čak i po dve predstave, i pored predstava bit će i drugi događaj, javit će nam se Feđa Štukan da predstavi svoj roman, svoju knjigu Blank, i bit će kratak film, Rumuni će prikazati jedan kratak film o njihovoj tradiciji, tako da će dosta onako biti zanimljivo. Šid će eto na nedelju dana biti jedan mali evropski grad kulture.